Ko je protiv? Ajde, tjeraj. Brzo mi si mi pokazao. Znam da sam tolerantan, brzo mi si pokazao. Brzo mi nisi pokazao. Poleka. Znam da sam tolerantan, ali brzo ne. Poleka. Sve slobovo možda mi kaže. Idete svat. Da si igraš, Poleka, žena je. Žena je Ne mi Poleka. čepna. A nema da me slika ovdje. Nije ovo cirkus. Poleka. Sve slobovo možda ga. Nemoj se Smiri se, tako. Poleka. Čiča, smiri se. Smiri se, Poleka. Odlično je ovo. Save. I ona mu kaže se da kanuva je gore. Dečko, što je sa ti aparat? Nemoj sa aparat. Da te vide doma, čekaj. Zašto te bratili? Kako? Dojdi. A bez naminava gi slikam, ne slikam tebe. Zašto? Što je pa loše? Što? Da ne me otepate? Čekaj, ajde da vidim, što znaš kaži? Što pa loše? Te molim, prestanite sličiti. Abe, Vančo si go snimam, tebe ne te snimam, Vančo go snimam. Trgni, sad tu ga gotovo. Ne sme založnici, nije nova... Ti je što